U Novom Gradu obilježen je Dan odbrane ove opštine koju su u septembru 1995. godine napale regularna hrvatska vojska i takozvana armija BiH. Na području zapadnokrajiških opština Kozarske Dubice, Novog Grada i Kostajnice 18. i 19. septembra 1995. godine u hrvatskoj agresiji ubijeno je 107 lica. Na centralnom spomeniku poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata u Novom Gradu i na mjestu gdje je poginulo najviše civila i vojnika, kod spomenika u naselju Tunjice, služen je pomen i položeni vijenci. Poručeno da je odbrana zapadnih granica Republike Srpske od hrvatske agresije prije 28 godina bila odsudna bitka na kraju rata, za koju nije bilo popravnog. Slobodno možemo reći da je septembar i početak oktobra najkrvaviji period za prostore zapadne krajine, odnosno Republike Srpske, i da se zaista trebamo svi zajedno posebno to potenciramo, mi potomci poginulih i nestalih boraca i naravno predstavnici porodica stradalih civila. Vojska Republike Srpske je prije 28 godina junački odbranila zapadne granice Republike Srpske od hrvatske agresije i sjećanje na stradale nikada ne smije pasti u zaborav, poručeno je iz Novog Grada. Mi smo bili ubijeđeni da će hrvatska vojska izvršiti agresiju s obzirom da mi dobro poznajemo istoriju i 42. se je moglo na Kozaru, ali 95. nije moglo. Zato što je u rovovima su bili baš unuci i praunuci ti naših slavnih djedova koji su znali namjere naših komšija i naših frazi braće, i zato smo spremili dočkova ovdje. Najveći motiv odbrani na ovim prostorima je dao narod, koji nije dao ni jednog momenta dao do znanja da bi napustio svoje teritorije. Nama je jako važno da se jednostavno sjećanje na taj period njeguje, da svakog trenutka znamo, prije svega mladi ljudi, šta se to dešavalo. Mi kao narod veoma često zaboravimo greške iz prošlosti, nekakve zablude koje smo imali u odnosu na neke druge narode, i onda nam se to ciklično vraća. Na obilježavanju 28 godina od odbrane granica Republike Srpske od hrvatske agresije u Novom Gradu danas nije bilo najviših zvaničnika Republike Srpske. Napad hrvatske vojske na opštinu Novi Grad počeo je 18. septembra 1995. godine u 9 časova i 25 minuta, i za dva dana ofanzive ubijeno je 57 lica, 37 civila, 18 vojnika i 2 pripadnika MUP-a Republike Srpske.